Dobar dan, pratite par minuta za na portalu Dan. Predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović sastala se danas sa liderima parlamentarnih političkih partija u Crnoj Gori. Sastanak je počeo u 9 sati, a došli su predsjednik DPS-a Milo Đukanović, URE Dritan Abazović, NSD-a Andrija Mandić, DNP-a Milan Knežević, SNP-a Vladimir Joković, SDP-a Raško Konjević, poslanik pokreta za promjene Branko Radulović, predsjednik SD-a Damir Šehović, poslanik demokrata Vladimir Martinović, radničke partije Maksim Vučinić, lider liberala Andrija Popović, Ksenija Milović iz Demosa, predsjednik BS-a Ervin Ibrahimović, Civisa Srđan Pavićević i lider Force Genci Nimanbegu. Ključne teme sastanka odnose se na izbor sudija Ustavnog suda, imenovanje članova Sudskog savjeta, izbor Vrhovnog državnog tužioca te reformu izbornog zakonodavstva. Najavljeno ranije je i Skupštine. Sastanak se održava u Bijelom salonu Skupštine Crne Gore. Predsjednici Prave Crne Gore i Ujedinjene Crne Gore Marko Milačić i Goran Danilović su juče saopštili da neće prisustvovati današnjem sastanku. Radnici Željezare, njih 229, i danas protestuju ispred vlade Crne Gore kako bi izrazili svoje nezadovoljstvo povodom aktuelnih dešavanja u toj fabrici. Radnici nose majice koje su sami pravili sa brojem 229, koji simbolizuje 229 planiranih otkaza. Podsjećanje radi, iz tog čelika su inicijalno ponudili nikšićkom biznismenu Miodragu Davidoviću da kupi Željezaru za 25 miliona eura, dok je Davidović kazao da je spreman da plati 15 miliona. Ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić danas je kao okrivljeni dao iskaz u sudu za prekršaje na Cetinju zbog dešavanja 5. septembra 2021. godine, javlja Medija Biro. Naime, ministar Krivokapić se našao na spisku okrivljenih koji su 5. septembra prošle godine mirno protestovali protiv ustoličenja mitropolita Srpske pravoslavne crkve Joanikija na Cetinju. Na Krivokapića je tada bačena šok bomba, od čega je zadobio lakše povrede. Ovo je dio nečega što se zove viktimizacija žrtve. Krivi gone žrtve i svih oni koji su 5. septembra bili u odbrani građanskih prava Crne Gore, kazao je Krivokapić. Bivši japanski premijer Shinzo Abe preminuo je danas, pošto je upucan dok je držao predizborni govor, javila je televizija NHK. Mediji također javljaju da je Abe pogođen u lijevu stranu grudi, a očigledno i u vrat. Bivši guverner Tokija Iočima Suze napisao je u tvitu da je 67-godišnji Abe u teškom stanju, upotrijebivši termin koji se u Japanu često koristi prije nego što se smrt zvanično potvrdi. Napadač je jednim metkom Abea pogodio u leđa. Osumnjičen je uhapšen i ima 41 godinu, a u pitanju je bivši pripadnik japanske ratne mornarice.